Košarkaši Stars basketa pobjednici su drugog memorijalnog turnira Davor Mijatović koji je održan u Gradiškoj areni. U finalnoj utakmici ekipa Nine Šarića pobjedila je Studenti Gokeu rezultatom 87-73. Treće mjesto pripalo je Slobodi iz Novog Grada koja je sa ubjedljivih 111-38 nadigrala Prijedorske Hunterse. Uoči finalne utakmice predsjednik Košarkaškog kluba i Gokea Boris Pasojević i predsjednik Košarkaškog kluba Stars Basket Zoran Lukić potpisali su ugovor o tehničkoj saradnji. Ja sam vrlo zadovoljan i srećan što smo danas gospodin Zoran Lukić i ja u ime Gokea potpisali ovaj sporazum o saradnji koja je danas zvanično na papiru, ali ta saradnja, moram da kažem, radi javnosti traje već godinama. Velika je stvar što ova Gradiška regija ima veliki broj mladih, vrlo talentovanih i darovitih dječaka i već jedan dio tih momaka je prošao kroz Gokeu, a Gokea kao lider u košarci ovog regiona sigurno će znati da te mlade igrače usmjeri u dalje tokove, jer je poznato da mi igramo veliki dio utakmica u raznim prvenstvima, počev od prvenstva Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, pod okriljem ABA lige i FIBE, tako da će sigurno ti momci imati prostora i da će im se značaj da nastave svoje usavršavanje. Stvarno sam ponosan na ovu saradnju i ovo je jedna ogromna stvar za nas, za košarku u Gradištu. Ja moram da napomenem da je Gokea jedan od nosilaca u regionu, kad je u pitanju znači, ulaganja u mlađe selekcije i rame u rame sa Megom, Zvezdom, Partizanom. I tako da kad se pomene, kad se pomenu ti klubovi, vi odmah znate da ste ušli u neku vrlo ozbiljnu priču i neku vrlo ozbiljnu saradnju. Memorijalni turnir Davor Mijatović podržali su Gradska uprava Gradiška, Arena Gradiška i mnogobrojni sponzori. Također su finansira se i takmičarski sport, školski sport i rekreacije građana i značajne sportske manifestacije. Kada govorimo o takmičarskom sportu, košarka zauzima važnu ulogu u okviru takmičarskog sporta i sigurni smo da će ovaj današnji memorandum, odnosno ugovor koji je potpisan, doprinijeti razvoj košarke ne samo na području grada, nego i šira, samim tim i sporta uopšte. A u ime Gradske uprave grada Gradiška, gradonačelnika, naravno svoje lično ime ispred Arene Gradiška, stvarno želim da čestitam organizator košarkaškog kluba Stars koji jednostavno ovim pripremnim turnirom želi da zadrži to sjećanje na njihovu, znači sportistu, kolegu, prijatelja, znači Davora Mijatović. Naravno to je ostaje sjećanje znači roditeljima, jednostavno ovakav jedan turnir. Naravno pripremni turniri su veoma dobri za sve ove ekipe, znači pred ovu predstojeću sezonu. I ovoga puta nije izostala podrška od proslavljenog košarkaša i nekadašnjeg kapitena reprezentacije Srbije Nenada Krstića. Normalno na poziv mog prijatelja Zokija i njegovog kluba Stars Basket sam se rado odazvao pozivu i pogotovo što je, ajde kažem, u pitanju memorialni turnir, to je još poseban motiv dolaska, tako da generalno jako mi je drago što sam prisustvovao i sporazumu između Gokea i Stars Basketa, mislim da i upoznan sam sa njihovom saradnjom dugi niz godina, ovo je na neki način i ozvaničena saradnja, tako da uvek kad god mi vreme i dozvoli, ja sam uvek volim da dođem i uvek volim da prisustujem ovakvim događajima, definitivno. Memorijalni turnir Davor Mijatović održava se u znak sjećanja na mladog košarkaša koji je tragično nastradao u decembru 2019. godine.